Dobroveče, ja sam Vanja Topalović. Pratite informativnu emisiju Kroz grad koju počinjemo najvažnijim vestima. U Regionalnoj privrednoj komori održan seminar o zaštiti konkurencije u trgovini. Funkcionalnost prečistača je na visokom nivou, izjavila pomoćnica gradonačelnika Marija Kern-Šolja. U opštoj bolnici je otvorena takozvana Tiha komora. Subotički City radio danas proslavlja 15. rođendan. Za pokriće prosečne potrošačke korpe u Srbiji u decembru prošle godine bilo je potrebno 1,28 prosečnih zarada, odnosno 65.025 dinara, a za pokriće minimalne bilo je dovoljno 0,67 prosečne zarade ili 33.919 dinara prema analizi Ministarstva spoljne i unutrašnje trgovine. Prosečna decembarska potrošačka korpa bila je skuplja za 0,49% ili 318,9 dinara u odnosu na prethodni mesec, dok je minimalna koštala 0,28% više ili 268 dinara više nego u novembru. U novembru je za pokriće prosečne potrošačke korpe bilo potrebno 1,47 prosečnih zarada, a za pokriće minimalne 0,77 prosečne zarade. Kupovna moć merena odnosom prosečne zarade i prosečne i minimalne potrošačke korpe minulog decembra, kako se navodi u analizi ministarstva, bila je veća, zahvaljujući pre svega povećanju prosečne mesečne neto zarade. Potrošačke cene proizvoda i usluga su u decembru u odnosu na novembar u proseku bile više za 0,2%. Rast cena zabeležen je u grupama odeće i obuće za 1,1%, komunikacije za 0,7%, u grupama hrana i bezalkoholna pića, kao i alkoholna pića i duvan za po 0,3% i u grupi transport za 0,2%. Pad cena zabeležen je u grupama stan, voda, električna energija, gas i druga goriva za 0,1%. Cene ostalih proizvoda i usluga nisu se bitnije menjale. U decembru su kupovnu moć iznad proseka Republike imali Novi Sad, Beograd, Pančevo i Kragujevac. U svim gradovima koji se statistički prate, prosečna mesečna neto zarada je pokrila minimalnu potrošačku korpu, ali nije bila dovoljna za pokriće prosečne potrošačke korpe. Regionalna privredna komora u saradnji sa Privrednom komorom Srbije, a u okviru projekta unapređenje konkurencije u Srbiji koji finansira Evropska unija, a sprovodi Nemačka agencija za međunarodnu saradnju, organizovala je danas seminar posvećen zaštiti konkurencije u trgovini. Evropska komisija je pokrenula već drugi projekat potpore Komisiji za zaštitu konkurencije da se unapredi, da tako kažem, njihov rad, a sa druge strane da se podiže svest o potrebi konkurencije među takozvanom poslovnom publikom i među građanima. I recimo današnji događaj je jedan od ovih oblika gde treba da se kaže šta ne sme da se radi na tržištu, šta bi trebalo da se radi na tržištu, koji su takozvani alati ako se vama dogodi neka šteta zbog takozvanog monopolista. Rad Komisije za zaštitu konkurencije napreduje ka pravu i politikama Evropske unije u ovoj oblasti. Ono što je naš cilj kao Privredne komore jeste, odnosno sistema Privredne komore u Srbiji, da pomognemo našoj privredi da to nekako što lakše stvari i kako bi taj proces usaglašavanja zakona zapravo radio u njihovu korist. Nije ideja samo da se državni organi pripreme za to, nije ideja samo da se to pravo primenjuje po standardima Evropske unije na nivou države, već i da to zapravo donese efekte u samoj privredi. Mi znamo da je liberalizacija tržišta počela još 2009. godine i da imamo tu različita iskustva. Ja ne bih se mnogo osvrtao na to jer smatram da standardi koji postoje u Evropskoj uniji su nešto što mi moramo da prihvatimo. Mi ne možemo biti posebno ostrvo. Mi moramo jednostavno da u skladu sa svim onim što je sada na neki način transparentno u Evropskoj uniji, a između ostalog i naš ulazak u Evropsku uniju je vrlo transparentan, a tom ulasku prethode pregovori, a tim pregovorima prethodilo je formiranje koordinacionog tela za pristupanje Evropskoj uniji, koji u tački 7 govori o formiranju 35 pregovaračkih grupa, a pod 8 je pregovaračka grupa na temu konkurencije. Prema tome, i ova današnja priča i sve ono što je vezano za ono što će nas čekati u nekoj bliskoj i daljoj budućnosti je vezano za ono čemu teži ova zemlja, a to je da bude ravnopravni član Evropske unije.
Funkcionalnost prečistača je na visokom nivou i u skladu sa zahtjevima Evropske unije, rekla je danas pomoćnica gradonačelnika zadužena za komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine Marija Kern-Šolja. Ona je govorila o dosadašnjem funkcionisanju prečistača kao i rezultatima koji karakterišu sistem od 2009. godine. Od tada do danas kroz postrojenje prošlo je oko 30 miliona kubnih metara vode koja je biološki prečišćena, bez hemikalija i prema direktivama Evropske unije. Trenutna efikasnost prečistača je na 90% kada su u pitanju fosfor i amonijak kojih ima najviše u otpadnim vodama. Naime, radi se o tome što ste svi ovih dana mogli da se upoznate i da mogli ste i izveštavali ste o tome da je početkom januara desilo se zagađenje. Mi na lokalnom nivou možemo samo da konstatujemo. Naš inspektor za zaštitu životne sredine nema ingerencije što se tiče samog zagađivača, znači već kad pristigne neko zagađenje na sam uređaj, to je ponekad kasno. Kako bi predupredila događaje poput onoga od 4. januara ove godine, kada je u kanalizacioni sistem dospela nepoznata otpadna voda sa toksičnim materijama, lokalna samouprava najavila je buduću saradnju sa pokrajinskim vlastima na sastavljanju katastra u kojoj će biti upisani svi potencijalni zagađivači. Cilj je da se napravi integralni sistem zaštite životne sredine i preventivno deluje kako bi se događaji poput pomenutog sprečili. Zagađivače se mogu samo kontrolisati i samo preventivom se može sprečiti da se bilo šta ulije u kanalizaciju, jer kad se već to desi, znači uđe neka toksična materija u kanalizaciju, posle toga već se to ne može zaustaviti. Znači gradski prečistač nije namenjen da prečišćava toksične materije, nego da prečišćava gradsku otpadnu vodu. I putem prevencije se može samo to sprečiti. Svima nama je interesu i cilj, znači da otpadne vode budu prerađene što više i da ne bude nekih velikih zagađivača. I mogu da kažem da mi vršimo neku stalnu kontrolu tih potencijalnih zagađivača i da ovo što se desilo u januaru da nije uticalo posebno na to da je sad voda u Pališkom jezeru da je pogoršana. Ja mislim da ovo što grad Subotica čini na prečišćavanju otpadnih voda, da je to primer i ostalima. U audiološkoj ambulanti polikliničkog dela opšte bolnice danas je otvorena tiha komora. Audiološka sala, takozvana gluva soba, na ORL odeljenju opšte bolnice neophodan je element koji zdravstvenim radnicima omogućava da rade u boljim uslovima, budući da se godišnje na ovom odelenju obavi 10.000 pregleda dece i odraslih. Ovde se obavljaju i sistematski pregledi dece predškolskog uzrasta, kao i skrining sluha novorođenčadi. Konkretna namena ove sobe je ispitivanje faktički slušnog polja kod pacijenata. Dakle, pacijent se nalazi u zvučno izolovanoj prostoriji gde se tehničarka pomoću aparata, takozvanog audiometra, ispituje slušno polje. Najpreče nam je da dobijemo još novi aparat za merenje sluha kod novorođenčadi, zato što aparat nam je u funkciji 10 godina i sad nam se pokvario pre par dana, tako da smo u tom poslu sada sprečeni. Grad je obezbedio sredstva za popravku krova na ovom delu bolničkog kompleksa, zajedno sa investiranjem u audiološke sale. Doprineće da osoblje ima puno bolje uslove, jer to je jako bitno, znamo kakvi su uslovi lečenja, svi su pretrpani. Grad je izdvojio u budžetu preko 6 miliona 200 hiljada dinara za ovu namenu, popravka krova i ove sale. Isto tako gledamo i nadalje da u nastavku da pomognemo gde god možemo. Sledeća je grudno odelenje, već planira se o rebalansu izdvajanja i za to grudno odelenje. Nakon 3-4 meseca radova, negde od oktobra meseca, mi smo završili krov koja je daleko veća investiciona vrednost i sada audiološki kabinet.
Ministarstvo rada, zapošljavanja i socijalne politike Srbije saopštilo je da će u petak 21. februara početi isplata novčane socijalne pomoći. Biće isplaćene i posebne novčane naknade, pravo po zakonu o socijalnoj zaštiti i naknade za izdržavanje lica na porodičnom smeštaju. Predizborni program. Potpredsednik vlade i lider Socijaldemokratske partije Srbije Rasim Ljajić juče je posetio romsku porodicu Bašić, raseljenike sa Kosova, koji su svoj dom našli u Subotičkoj mesnoj zajednici Peščara. Ljajić je tom prilikom naglasio kako su Romi još uvek najugroženija manjinska zajednica u Evropi, pa i kod nas, ali da se čini sve kako bi se njihov položaj poboljšao. Mi smo 2000. godine načinili jedan iskorak u poštovanju prava svih manjina, posebno Roma, kojima tada je priznat status nacionalne manjine. Definisali smo nacionalnu strategiju za rešavanje problema Roma sa 5 prioritetnih oblasti. Međutim, još uvek je to daleko od toga da možemo da kažemo da je njihov položaj zadovoljavajući. Ono što je posebno važno i što mi ističemo u svim ovim posetama, to je sistem obrazovanja, da mora više romske dece da pohađa nastavu, da manje romske dece napušta školu, osnovnu školu i bez toga nema rešavanja problema Roma. Dakle, mi moramo imati partnere kao država, a partnere možete imati ukoliko se stvori jedna generacija romskih lidera i u političkom i nacionalnom, kulturnom smislu koja će reprezentovati njihove interese i na taj način da samo zajedno možemo probleme njihove da rešavamo koji se tiču i zapošljavanja i stanovanja, zdravstvene zaštite, rekao sam već problem obrazovanja i naravno očuvanja kulturnog identiteta. Savet za zdravstvo Gradskog odbora Srpske napredne stranke, kojim predsedava dr. Branko Đorđević, tokom februara i marta obavit će besplatne lekarske preglede koji imaju za cilj kontrolu zdravlja stanovništva. Predviđeno je merenje krvnog pritiska, merenje nivoa šećera u krvi, ultrazvuk abdomena trbuha, ultrazvuk štitašte žljezde i krvnih sudova vrata. Pored saveta lekara specijalista, građani će biti u mogućnosti i da razgovaraju sa psihijatrom i socijalnim radnikom o problemima pacijenata i uslovima života. Prvi pregledi počeće na Paliću 22. februara u zdravstvenoj stanici na Paliću od 9 do 16 časova, 23. februara u Bačkom Dušanovu, u rekreativnom centru dr. Luka Anđelić u ulici Ive Lole Ribara, broj 1 od 9 do 16 časova. 1. marta građani sa teritorija mesne zajednice Centar 1, Centar 2, Centar 3 i Dudova šuma preglede će moći da obave u prostorijama mesne zajednice Centar 1 u ulici Dimitrija Tucovića 10 od 9 do 16 časova. 2. marta građani mesne zajednice Prozivka moći će da provere svoje zdravlje i to u prostorijama mesne zajednice Prozivka u već utvrđenom terminu od 9 do 16 časova. 8. marta pregledi će se moći obaviti u Bajmoku u zdravstvenoj stanici od 9 do 16 časova i 9. marta u Novom Žedniku u istom terminu od 9 do 16 časova u prostorijama mesne zajednice. Stanovništvo sa Bikova, ukoliko želi, pregled može da obavi 2. marta u naselju Prozivka. Subotičani žele bolji život, ali ne znaju kome da daju svoj glas na predstojećim izborima jer su svi akteri političke scene koji su na njoj prisutni već 2 decenije izigrali poverenje građana nebrojeno puta. Zaključak je sinoćne tribine koju je organizovao Centar za istraživanje u politici Argument pod nazivom Za koga glasati na predstojećim izborima. Kako je istakao Slobodan Martinović, master političkih nauka, predsjednik Argumenta, problem u našem društvu predstavlja shvatanje da je politika rezervisana samo za određeni krug ljudi, a da svi ostali treba da budu nemi posmatrači. Mislim da bi svi trebali u političkom životu da participiraju. Da je više tog političkog participiranja svih građana, verovatno bi taj prostor za neke pozitivne promene bio veći. A on se oslikava možda i u formiranju nekih novih partija, nekih novih energija, jer vi ne možete doći na vlast ako ne pobedite na izborima ili niste u nekoj koaliciji. S obzirom da smo sve ove partije već vidjeli, jedna od mogućnosti je možda i u formiranju nekih novih partija gde bi jednostavno neki novi ljudi pravili neke nove pozitivne promene. Jer tako da i taj jedan deo tog nekog oportunizma, pogotovo i kod mlađe populacije, prosto zabrinjava. Mislim da u stvari suštinski se postavlja pitanje iz kog polja društva se može proizvesti pozitivna promena.
To su uglavnom znači, ta polja gde se radi o životu. Znači, ili su to gola radnička prava, ili je to u pitanju taj zdravstveni aspekt, borba za sopstveni život. Znači, iz te pozicije, iz tih polja imamo, da kažemo, te neke najveće aktivnosti. A s druge strane, to polje gde su mladi, obrazovani, tu imate, rekao bih, jedan sebičluk. Znači, važno je da sve to posmatraš, da se ne mešaš i da očekuješ sad da nešto bude bolje. Pa ne može biti bolje. Kako će da bude bolje? Ako vi te promene ne pravite, a s obzirom da smo sve ove političke lidere već jednom videli, ja čisto sumnjam da oni neku novu pozitivnu promenu mogu napraviti. Predizborni program. Subotički City radio, koji emituje program na frekvenciji 88,3 MHz, danas proslavlja 15. rođendan. Na današnji dan, pre 15 godina, sa frekvencije 97 i 106,4 MHz, u Subotici su se oglasila dva radioprograma, City i City Folk, koji su odmah osvojili srca slušalaca dobrim odabirom muzike i zanimljivim programom. Od 2011. godine je čarolija zvana radio nastavila svoje postojanje, ali pod nazivom Subotički City radio, i u njoj, bar prema relevantnim istraživanjima slušanosti, iz dana u dan uživa veliki broj Subotičana. 15 godina je prosto proletelo. Nas koji smo prvog dana ovde u radiju je prosto iznenadilo ta činjenica da je tih 15 godina već iza nas. A danas City radio je prosto se izborio, a to je bio većim delom svog postojanja ovih prethodnih 15 godina, najslušanija radio stanica u gradu i bio je uvek u vrhu slušanosti u gradu. On je iznjedrio i City televiziju i danas je, nažalost, možda City televizija malo zasenila radio. Prosto jači je mediji, ljudi vole i da vide, ne samo da čuju, ali radio, svi kažu, sva istraživanja, ljudi koji poznaju, kažu da će radio opstati, preživeti, da se mnogo toga ne može uraditi na drugim medijima što može da se uradi na radiju. I ja verujem zaista da će radio još dočekati puno godina i prosto ne vidim razlog da se jednog dana radio kao medij, pa time i City radio prosto nađe van etra. Prema rečima Vladana Stefanovića, City radio, iz kojeg je 2005. godine proistekla i City televizija, predstavljao je sponu između običnih ljudi i svih onih bitnih dešavanja u gradu koja zanimaju običnog građanina i smatra da to daje zadovoljstvo i govori da ovih 15 godina nije potrošeno uzalud. Radio televizija City je pre nepune 3 godine na ponovljenom konkursu Republičke radiodifuzne agencije dobila dozvolu za emitovanje i sada svoj program emituje na već dobro poznatoj frekvenciji 88,3 MHz. Od tada se još više ulaže u kvalitet programa, kadrove, kao i poboljšanje tehničkih uslova rada. Tih 15 godina su prosto stvorili, ja mislim, jedan pečat koji će ostati u Subotici, kao neko svedočanstvo o tome kako je jedna grupa ljudi prosto radio i nastao na ideju ne moju, ne mog partnera, nego prosto na ideju ljudi sa radija koji su došli i rekli ajte da se to napravi. Tako da ta ideja, i meni je najdraže što je dobar deo tih ljudi ostao danas i dan danas tu, i ta ideja je možda i put nekim koji imaju druge ideje, ne u ovoj oblasti, ali za biznis, za posao, da prosto treba raditi, treba biti uporan i opstati u svemu tomu. Zaposleni u Subotičkom City radio će se i u budućnosti truditi da prate trendove i tehnologije koje su u radijskoj branši u velikoj ekspanziji i nastaviti svoju misiju pravovremenog, objektivnog informisanja i zabavljanja slušalaca. Narednih dana u gradskim bioskopima Livka i Eurocinema imaćemo prilike da pogledamo dva svetska hit filma. Oba su animirana, Crtana Kruz i Ćurke na slobodi. Za ljubitelje akciono-avanturističkih filmova preporučujemo Legendu o Herkulu, a za ljubitelje komičnih fantazija filmova Vampirsku akademiju. Oba filma su u privlačnoj 3D tehnologiji i na repertoaru Eurocinema bioskopa. Počeo od sutra hit film u bioskopu Livka. Naredne sedmice animirana avanturistička komedija Kruc. Film je nominovan za 2 prestižne nagrade Zlatni globus i Oskar. Nakon što pomeranje kontinenata izazove promenu sveta koji poznaju, neobičajna i neustrašiva porodica Kruc kreće na putovanje i u osvajanje predivnih, ali ponekad i zastrašujućih novih predela.
Njima se na putovanju pridružuje Gaj, šarmantni mladić koji će im pomoći da savladaju strahove i upuste se u nove avanture. Dok Ip u Gaju pronalazi pravog prijatelja i prvu ljubav, njen otac Greg, glas Nicolasa Cagea, ne voli ništa što je novo i drugačije, a u Gaju vidi posebnu vrstu neprijatelja. Drugi veoma dobar izbor za repertoar ulivke i bosansko-hercegovačko-hrvatska koprodukcija film Odbrana i zaštita. U pitanju je drama, intimna priča malog čoveka u današnjem Mostaru. U petak 21. februara u 19:30 časova u Livki su zakazane studije Konteksta. Centar za kulturnu dekontaminaciju iz Beograda u saradnji sa organizacijama Jurom centar iz Niša, Sent iz Novog Pazara i Aktivni region iz Subotice priređuju multimedijalni program koji sadrži pozorišni komad, razgovor o prevođenju i projekciju filma. Sve to pod jednim nazivom Studije Konteksta. Za popodnevnu predstavu repertoara u Narodnoj sedmici Bioskop Eurocinema odabrao je američku avanturističku komediju Free Birds, sinhronizovanu na srpski jezik kao Ćurke na slobodi u 3D tehnologiji. Priča je o ćurkama koja će promeniti tok istorije, o dva ćurana sa dve suprotstavljene strane koji moraju da zaborave na svoje nesuglasice i putuju nazad u prošlost kako bi promenili tok istorije i zauvek skinuli ćurke sa menija za Dan zahvalnosti. Prva večernja projekcija u 19 časova na repertoaru Eurocinema Bioskopa je američki akciono-avanturistički film Legenda o Herkulu u 3D tehnologiji. U filmu igra i naš Rade Šerbedžija, a iz živopisnih priča iz grčke mitologije o sukobima smrtnika i bogova izrasta priča filma Legenda o Herkulu, o nadprirodnoj i legendarnoj istoriji iz perspektive mladića koji se suočava sa svojom sudbinom. Druga večernja projekcija u Eurocinema Bioskopu 21 čas na repertoaru je Vampirska akademija, američka komična fantazija koja priča o Akademiji Svetog Vladimira, koja ni po čemu nije obična privatna škola, već tajno mesto na kome vampiri uče kako da koriste magiju, a dampiri, poluljudi, poluvampiri, prolaze kroz obuku kako bi mogli da ih zaštite. Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra će doći do prekida u isporuci električne energije od 8 do 12 časova u ulici Braće Radić, 3, 5 i 7 i Cara Dušana broj 4. Od 9 do 12 časova ulica Mužička, Pere Tumbas, Haje, na kraju Igmanske i Velenske i na Bikovu u delu Đure Đakovića od Dalmatinske prema Savskoj, deo Dalmatinske od Đure Đakovića prema Bikovačkom putu sa okolnim salašima, zatim Savska, salaši između Savske i autoputa. Od 8:30 do 11 časova struje neće biti u Bajmoku, na Malom Pašnjaku i na delu Subotičkog puta, desna strana. I da pogledamo kako nas vreme očekuje sutra. Malo niža temperatura uz naoblačenje i moguću povremenu kišu popodne i uveče. Duvaće slab severni vetar. Pritisak će biti oko normale. Minimalna temperatura 4, a maksimalna do 11 stepeni. Usled očekivanih biometeoroloških prilika, oprez se savjetuje osobama sa srčanim i psihičkim tegobama, naročito na severu zemlje. Moguće je glavobolja, promenljivo raspoloženje i bolovi u mišićima. Preporučuje se povećana pažnja u saobraćaju. Sledi kratko podsjećanje na vesti dana. U Regionalnoj privrednoj komori je održan seminar o zaštiti konkurencije u trgovini. Funkcionalnost prečistača je na visokom nivou, izjavila pomoćnica gradonačelnika Marija Kern-Šolja. U opštoj bolnici je otvorena takozvana Tiha komora. Subotički City Radio danas proslavlja 15. rođendan. Bila je ovo šetnja kroz grad. Ukoliko ste nešto propustili, posetite naš sajt www.rtvcity.com. Prijatno večer uz program City Radija i televizije.